A Novom Beogradu očekujemo početak utakmice šestog kola E grupe Kupa Evrope Beobanka Stefanel. U ovoj grupi su još engleski London Towers, mađarski Honved, nemački Rendorf i izraelski Kapoel Eliat. Uz dosta publike, dosta navijača, preko 2000 u Palati sportova na Novom Beogradu, uprava Beobanke povukla je odličan potez, ulaz je bio besplatan, traje predstavljanje igrača. Evo da ja saopštim sastave ekipa. Za Beobanku broj 4 Cimbaljević, broj 5 Pavićević, 6 Načveji, 7 Glintić, 8 Stevanović, 9 Preković, 10 Samanović, 13 Vičetić, 14 Šilobat i 15 Janković. Evo dakle sastava Beobanke i na ekranu. Inače, u ovoj grupi, E grupi, trenutno vode Hapoel i Stefanel sa po 4 pobjede i jednim porazom, po 9 bodova imaju. Treći je Rendorf sa 3 pobjede i 2 poraza, 8 bodova, a bod manje 7 na četvrtom mestu je Beobanka sa znači 2 pobjede i 3 poraza. Towers i Honved su zabeležili samo po 1 pobjedu i 4 poraza. Evo i sastava Stefanela. Broj 5 Gentile, 6 Portalupi, 7 Jovanović, 9 Sigalas, 10 Ruđeri, 11 Salstrom, 12 Kid, 13 Samugaro, 14 Cantarello i 15 Bailey, trenerove ekipe Franco Marcelletti. U Stefanelu može mnogo toga da se kaže, ali pre svega ovo je najtrofejniji evropski klub svih vremena koji je titule osvajao pod raznim imenima. Sećate se sigurno Olimpija, pa Simental, Simak, pa Tracer, Philips. Tek od osnivanja 1936. godine Milanezi su osvojili 25 nacionalnih titula, 4 kupa Italije, 3 titule šampiona Evrope, 3 kupa pobednika kupova i 2 pehara u kupu Radivoja Koraća. Stigla su i pojačanja, naravno iz Arisa je došao nekadašnji junior Crvene zvezde Srđan Jovanović, 3 sezone igrao je u Arisu kao Grk Karageorgiju ili u prevodu Karađorđević iz Arisa. Iz tim sistema pristiglo je krilo Massimo Ruđeri, zatim bek Olimpijakosa i grčke reprezentacije Jorgo Sigalas i visoki iskusni centar Tar Bailey. Došao je iz Pultija Bailey. Videli ste Gentile načinio ličnu grešku, a evo Jovanovića. Evo samo finišu prvog dela, upravo sam o njemu pričao. Gentile koji je malo čas načinio ličnu grešku, odlazi na klupu da se odmori, a večeras po prvi put bivši junior, dakle Crvene zvezde, Srđan Jovanović. Odličan u ovom prvenstvu u dresu Stefanela, pogotovo u odbrambenim zadacima. A tri sezone prethodne igrao je u solunskom Arisu kao Grk, kao Karageorgiju ili u prevodu, kao što rekoh na početku, Karađorđević iz Arisa. Savanović sa linije slobodnih bacanja postiže i svoj šesti poen. 7 poena viška za Beobanku, 40-33. Krenuo je i posljednji minut prvog poluvremena, još 57 sekundi. Sigala za 3 poena, skače tamo Cimbaljević. Usamljeni Kid, nije mogao ništa. Šilobad i Bailey, Glintić, Preković traži loptu. Sigalas je odmah tu. Pomaže i Bailey, ali tu i Šilobad. Međutim, prolaza nema. Šilobad, Šilobad beži Bailey-u. Efektno, neće, neće. Lopta, šteta. Nije ovoga puta. Evo Srđana Jovanovića, njegovi prvi kontakti sa loptom. Vidite šta je i kako je sve to efektno završio Srđan Jovanović. Njegovi prvi poeni, kažem, odličan u odbrambenim zadacima, ali u svakom slučaju zna on i u napadu mnogo toga. Nešto kasnijih, evo ga sa brojem 6, oprostite, efikasnih u prvom poluvremenu sa 10 poena. Bailey, Šilobad, pripomogao je Cimbaljević. Sada za 3 poena uspeva Srđan Jovanović. Rekoh u prvom poluvremenu Srđan Jovanović u ovom prvenstvu, italijanskom prvenstvu, odlično je igrao pre svega u tim odbrambenim zadacima, ali večeras u dva navrada sada i u finišu prvog dela prikazao je i napadački repertoar. Ta vrlo nepotrebno Zoran Stevanović
I odmah četvrta lična greška za Stevanovića i tek sada opterećenje za ovog večnog centra Jovanović. Tri pojena prednosti za Stefanel. Portalupi ostao sam. Ovo je sada bilo žestoko. Stevanović. Smirenija igra Stefanela. Ne da se Stevanović, ali neće koš. Nema ni faula. Buni se Stevanović. Sada 3-2. Jovanović je to sam. Lična greška Pavićevića. Bacanja za Srđana Jovanovića. Evo da pogledamo to još jednom. Sam je krenuo Srđan Jovanović i na kraju iznudio slobodna bacanja. 51 poen za sada, ovo je 52. Stefanela. Raste polako i učinak Srđana Jovanovića, ovo je njegov šesti poen uz jednu postignutu trojku, a evo i sedmog. Da, podsjetim, šansu je dobio u samom finišu prvog dela igre, a evo ga u startnoj petorci u nastavku. Inače, njegov prosek u italijanskom Pallacanestro je upravo takav, po 20 minuta po utakmici. Prelić je zakucao, sada pokušava i ne uspeva za dva poena. Bailey, skače Jovanović i vrlo, vrlo pametno je ovo, znao da iskoristi Srđan Jovanović. Požrtovana i vi košarkaši Beobanke, što se borbenosti tiče, zaslužuju zaista sve čestitke večeras. Protivnik je izuzetan. Stefanel, najtrofejniji klub Evrope svih vremena. Odlično je to prihvatio i na kraju završio košem Srđan Jovanović, njegov deveti poen. Standardno igra u drugom poluvremenu, ima puno poverenje Franka Marčiletija, u ostalom njegov... 15 sekundi do kraja, Sigalas i Sigalas i u petorci, pogledajte kako je samo Sigalas odlično proigrao Jovanovića, zaboravili su ga tamo košarkaši Beobanke i isto tako, bez obzira što nisu favoriti, dobro igraju, a večeras košarkaši Beobanke zasluženo na kraju 80-79. Evo i konačne statistike. Za dva poena u šutu, košarkaši Beobanke bolji. Slobodna bacanja, uspešni izvodili košarkaši Stefanela. 15-6 na kraju, 6, dakle trojke Beobanke, tako je ostalo, a 13-5 Stefanel. U skoku, što se statistike tiče, tu je negde približno 23-7, znači 30 skokova, 18-7, 25, 5 skokova više za Stefanel, to se i očekivalo s obzirom da su u svojoj ekipi imali takve skakače, takve centre kakvi su Ter Bailey i Warren Kidd. Međutim, nije im to mnogo pomoglo. Košarkaši Beobanke uspeli su na kraju da savladaju ovog velikog protivnika sa poenom prednosti, no to sada više nije bitno. Velika pobjeda, dakle, Beobanke u ekipi. Domaćih zaslužuju svi čestitke, pre svih Milan Preković. Evo i liste strelaca, 24 poena postigao Milan Preković i 5 trojki. Savanović, Goran 11 poena, Mlađan Šilobad 17. Vrlo, vrlo dobru igru pružio Mlađan Šilobad, imao je težak posao i pod jednim i pod drugim košem. Odlično igrao Zoran Stevanović, vrlo brzo načinio tri lične greške u prvom delu igre. Bio je on na onom početku prevagao ekipu.